Ekipa vodovoda i kanalizacije, rezultat 459 krugova. Drugo mesto pripalo ekipi Tigar AD, 495 krugova. Najbolje je bila ekipa Tigar Tiresa, 557 krugova. Najbolja takmičarka u ovoj disciplini bila je Suzana Đunić iz pobedničke ekipe, odličan rezultat 203 kruga. Drugo mesto Tigar Tires, 663 kruga. Najbolja ekipa u ovoj konkurenciji bila ekipa vodovoda i kanalizacije, 664 kruga. Eto, odlučio je jedan krug, a u šest krugova su stale sve tri ekipe. Najbolji takmičar je Dejan Cvetković iz ekipe Tigar Tires, 239 krugova. Treće mesto predškolska ustanova Čika Jova Zmaj, 344 kruga. Drugo mesto Tigar AD, 405 kruga. Titulu je ubedljivo osvojila ekipa Tigar Tiresa, 484 kruga. Najbolja takmičarka u konkurenciji dama je Vesna Nikolić iz Tigar Tiresa, rezultat 171 krug. Treće mesto Tigar AD, 419 krugova. Da još nisu za penziju, pokazali su penzioneri Tigra, sindikalna podružnica Tigrovih penzionera, drugo mesto, 444 kruga. Titula najboljih pripala ekipi Tigar Tires, 510 krugova. Drugo mesto pripala ekipi Tigar Tires. A prvo mesto ekipi Tigra D.